Otvorite srca i vi, deco naša duhovna, koji ste otišli u daljinu, u tuđinu i proslavite u radosti Bogomladenca, jer je svuda zemlja gospodnja, a Bog je svuda i na svakome mestu. U crkvi Hristovoj, u ovoj svetoj bogočovečanskoj zajednici slavimo sa svima vama zajedno radosne božićne praznike i nismo daleko jedni od drugih. Podignimo gore srca, svi bez razlike, drago braćo i sestre. Ovo je dan koji je dao Bog da se i mi duhovno rađamo i preporađamo kroz Hrista Gospoda. Neka svetlost Duha Svetoga, Duha Hrista Bogomladenca, Duha Božijeg zasija u dušama našim i u domovima našim. Živeti duhovni život znači spasavati se, iseljivati se, bežati od greha i tragati za ljubavlju. Ljubav koja je od ovoga sveta ne vodi nas nikuda do u smrt. Jedino nas ljubav Bogomladenca Hrista oživljava i vodi u život večni. Svoju duhovnu decu pozivamo da ljubimo sve oko sebe i svima da svedočimo nadu našu i veru našu, kako kaže Sveti apostol. Bez ljubavi u ovom našem svetu sve je otuđeno na tugu, a bez oblačene ljubavi Božije koje je Hristos novorođeni, sve je osuđeno na ništavilo. Klanjujući se Bogomladencu, prevečnome Bogu, ovih i svih drugih dana našeg života, bratski oprostimo jednim drugima i sa božanskom ljubavlju pozdravljajmo jednim druge svetim pozdravom. Mir Božji, Hristos se rodi, vajzno se rodi. Neka je blagoslovena nova nastupajuća 2012. godina. Hristos se rodi. Amen.